Sada neko se teško duše, istine kod svoje sve ispunje, očin za bare da uče život, dođe sve li su nas i oči si nas u svakim štoti spasa, blagi duše. Hvala što ste mi Bogu da mi nije stao višnju Bogu da mi nije ču, da mi nije ujeni. Gospodin su mi otvori, da će hvala, to je vreme da se služi, Gospodin. Blas nas Bog naš svada sad u veke u veku, a veku. Pomoli se da upre Gospod stvore, kako je da ne pomene Gospod da sašlo smo nas svada sad u veke u veku, a veku. Amen. Thank you.
i sjedinjenje svi, Gospodu se pomolimo. Gospodu miluj. Za ovaj sveti hram i za one koji ulaze u njega, sa verom, pobožnošću i strahom Božim, Gospodu se pomolimo. Gospodu miluj. Za svjetješega patrijarha našega Irineja i preosveštenog episkopa našeg Stefana, za časno prezviterstvo u Hristu đakonstvo, za sav klir i verni narod, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluje. Za blagoverni hristoljubivi rod naš i za sve pravoslavne hrišćane, da im Gospod Bog pomogne i da odole svakom neprijatelju i protivniku, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluje. Za ovaj grad, za svaki grad, i za one koji sa verom borave u njima, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za blago rastvorenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za one koji plove, za putnike, bolesnike, stradalnike, sužnje i za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i teskobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi pomiluj. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i uvijek Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Tebje, Gospodi, bilići svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i uvijek. Yeah.
Hrista je Djevo, raduj se nevjesto, ne nevjesna ja, raduj se ja, mati života, blagoslove Boževa, tvoje God. Premudros, merno stojimo. Svetlosti tihe, svete slave, besplatnoga Otca nebeskoga, svetoga, blaženoga Isuse Hriste, došavši na zapad sunca, videvši svetlost večernju, pevamo Oca, Sine i Svetoga Duha Boga, dostojan si u sva vremena da pevam budeš glasima svetim, Sine Boži koji živo daje, zato te svet slavi. Gospod je na mestu
ovom, a ja ne znadoh. I ustraši se i reče, kako je strašno mesto ovo. Nije to drugo, nego je dom Boži i ovo su vrata nebeska. Opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj. I sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi pomiluj. Umenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i uvijek Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe i druge i sam život svoj, Hristu Bogu predajmo. Tebe, Gospodin. Jer si svete, Bože naše, tebi slavu znosimo, Otcu i Sine, svetome duhom, sada i uvek, i uvekome vekoma. Amin. Svjati Bože, svjati grijehi, svjati besmrtni, Thank you.
plašeći se od riječi njegove i mišljaše kakav bi ovo bio pozdrav. I reče joj anđeo, ne boj se Marija, jesi našla blagodat u Boga. I evo začećeš i rodit ćeš sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. On će biti veliki i nazvaće se Sin Višnjega i daće mu Gospod Bog prijestvo Davida, oca njegova, i carovat će nad domom Jakovljevim vavije i carstvo njegovo neće biti kraja. A Marija reče anđelu, kako će to biti kad ja ne znam za muža? I odgovarajući anđeo reče joj, Duh Sveti doći će na tebe i sila Višnjega osjenit će te. Zato i ono što će se roditi bit će sveto i nazvaće se Sin Boži. I eto je li Saveta rođaka tvoja, i ona zače sina u starosti svojoj, i ovo je šesti mjesec njoj, koju zovu nerotkinjom, jer u Boga je sve moguće što kaže. A Marija reče, evo, jer osjećamo da je ovo početak našeg spasenja.
Praznujući današnji dan, mi praznujemo početak novog zavetnog dana, novog vremena, novog načina rada i života, jer je taj početak našeg obnovljenja i našeg spasenja. Neka bi nam dao naš milostivi Gospod molitvama svoje prečiste Bogorodice, da se srca svih nas danas ispune obiljem duhovne radosti, radosti kako ju sebi osjetila Presveta Bogorodica, kako ispunjeni tom radošću dočekali i njegovo vaskrsenje. Amin. Reci, molosti, i sve duše i od svega uma svoga, reci, Otcu i Sinu i Svetom
carstvu svome, svagda sada i u vekove vekova. Aj, svetljega patrijarha našeg Irineja, svešenički svršom monaške i sapljivih crkveni, da pomene poslovom u carstvu svome, svagda sada i u vek, i u vekove vekova. Preosvešteno, episkopa našeg Stefana, nastojatelja Boga svetoga hrama, da pomene gospodnog u carstvu svome, svagda sada i u vek i u vekove vekova. Hvala čestiri Hriste, ljubivi rod naš srpski, da pomene gospodnog u carstvu svome, svagda sada i u vek i u vekove vekova. One koji boluju, koji stradaju, i od gospoda pomoć straže, da ih pomene gospodnog u carstvu svome, svagda sada i u vek i u vekove vekova. Spasi sebe, pravoslavni Križane, da pomene gospod Bog u carstvu svome, svagda sada i u vek i u vekove vekova. Ispovedali Oca i Sina.
zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božije, jedinorodnog od Oca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, nestvorenog, jednosušnog Otcu, kroz koga je sve postao, koji radi nas ljudi, radi našeg spasenja, sišao s nebesa i obopotio se Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao je bio pogreben, i koji je vaskrsao treći dan po pismu, i koji se vazdao na nebesa i sedi sa desne strane Otca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraj. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji je do Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštoje zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednom svetu saboru i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova. Čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Stojmo smerno. Oh, yeah.
sjenim si ja. I daj nam da jednim ustima, jednim srcem slavimo i pevamo prečasno i veličanstveno ime Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. U milosti velikoga Boga i spasa našega, Isusa Hrista, sa svima vama. Učinjena riječu i delom svesno i nesvesno.
i udostoj me da se neosuđeno pričestim prečistim tajnama Tvojim na otpuštenje grehova i na život večni. Primi me danas, Sine Boži, za pričasnika tajne večere Tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima Tvojim, niti ću Ti dati celi, kao Juda, već kao razbojnik koji se pokajao i ispovedan. Pomeni me, Gospode, u carstvu Svome. Neka mi pričešivanje svetim tajnama Tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na isceljenje duše i tela. Izbra Gospod Siona, izvoli je Boži liše sebje, aleluja. Čašu spasenja prijimo, imja Gospodnje prizvu. Amen.
blagoslovi nasleđe Tvoje. I mir posjeti istini prijašu Duha Nebesnako, povjedom povjero istinuju, nerazdjeljne i trojske poklanjajem sja, ta Bog nas spasa jest. Svaka sada i uvek i u venkome venkoga. Amin, da ispomnja sja usta naša, slavu Tvoju, jak gospodobilje si nas pričastiti sja, svjatim Tvojim božestvenim besmertnim i životvorjašim tajnam. Sobljudi nas o Tvoje svjatini, bez te počati sja pravje Tvoje, aleluja. Amen.
Hrani Bog Otac i Jahima i Jane i svi sveti da nas pomiluje i spase, kao blagi čoveko ljubim. Amin. Molite vama, sveti Otaca našim Gospod Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Neka sreće i Boga blagosloven dan.